Pokreni se. Davne 1954. godine osnovan je fudbalski klub Blandost Solina. Ovaj amaterski klub je u svojoj istoriji, kao i svi, imao uspona i padova i uglavnom se takmičio u nižim rangovima. Trenutno je seniorska ekipa u drugoj ligi Tuzlanskog kantona Grupa Jug, koja pokriva područje Tuzle, Kalesije, Živinica i Banovića i nalaze se na drugoj poziciji na tabeli. Funkciju šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Mladost Solina obnaša Semir Salamović, koji je i kapiten prve ekipe. Kvalitet ekipe sigurno je za 2 do 3 ranga iznad, no međutim, s obzirom da smo mi prvenstveno stavili ciljeve na neke infrastrukturne stvari, na razvoj omladinskog pogona, na razvoj fudbala u cjelini, ne bavimo se nikakvim mutnim radnjama, a opšte je poznato danas da ovdje u Bosni i Hercegovini na drugačiji način nego baveći se tim radnjama nije moguće ostvariti bilo kakav rezultat, što nama ne predstavlja nikakav problem da igramo i ovu ligu, a ostavljamo rezultate kakve ćete zabilježiti vašom kamerom. Kada je riječ o kup takmičenjima, ove sezone su stigli do finala opštinskog te polufinala kantonalnog kupa, što im je najveći rezultatski uspjeh u istoriji kluba. Cilj fudbalskog kluba Mladost Solne je da se promoviše i kroz kup takmičenje iz razloga što imamo priliku, ukoliko u srijedu dobijemo polufinalnu utakmicu protiv ekipe koja se takmiči u drugoj ligi federacije Bosne i Hercegovine, ekipe Svatovca iz Poljica, da se plasiramo u finale kantonalnog kupa i samim plasmanom ulazimo u bubanj za federalni kup, a naravno kasnije uz povoljan žrijeb možda da ugostimo nekog premier ligaša. Mi smo ovdje prije 15 dana pobijedili ekipu Gradine i Srebrenika koja je trenutno član druge lige federacije Bosne i Hercegovine, koja je 7-8 kola prije kraja prvenstva ostvarila znači mogućnost da se takmiči u baražu za ulazak u prvu ligu federacije. To su znači 3 ranga takmičenja iznad. Ovdje je utakmica odigrana, gubili smo 3-0 na poluvremenu i pobijedili smo znači sa zvukom sirene, što bi rekli, u zadnjoj minuti smo ukrenuli na 4-3, što je najveći uspjeh ovog kluba. To je pokazatelj da mi imamo ekipu koja sa sigurnošću može igrati drugu ligu federacije, a uz par kvalitetnih pojačanja možemo sigurno predstavljati veliku enigmu za sve ostali klubove na kantonu. Evo, kada pominjete igrački kadar, ali i trenerski, kakav je on u Mladosti Solne? Što se tiče igračkog kadra, pomalo je situacija za ove podneblje nemoguća, s obzirom da ovdje imamo nekolicinu igrača koji su igrali i Premier ligu Bosne i Hercegovine, prvu ligu federacije, drugu ligu federacije, a najbitniji faktor u svemu tome je da je ovdje volonterski, da svi ti igrači igraju bez bilo kakve naknade. To je za ovo sad trenutno stanje kako je na nivou cijele Bosne i Hercegovine nemoguća misija. Znači, toliko je to nemoguće da se svakog dana ekipe znači se gase. Evo, imamo sliku, klubovi, svakodnevnica je da su 2-3 igrača na treningu, 5. Vi ćete danas evo imati priliku. Mi se nismo pripremali za vaše gostovanje, vi ste nas iznenadili, što kaže, vidjet ćete koji broj igrača je na treningu. Govoreći o klubu, predsjednik izvršnog odbora Mladosti Solina Jasmin Jogončić prisjetio se i nekoliko fudbalera koji su napravili zavidne karijere, a ponikli su u ovom tuzlanskom prigradskom klubu. Ponosni smo na to, jel, sigurno jedno od imena, jel, koje je poznatije, koje bi branilo boje naše kluba je svakako Mirsad Dedić, koji je bio jedno vrijeme reprezentativac Bosne i Hercegovine, branio u Sarajevu i mnogim drugim klubovima. Također ćemo istaći ovo da smo prošle godine, znači, također naše dijete ovog kluba, Mostačević, potpisao je profesionalni ugovor sa Slobodom, isto tako golman, što znači da evo, uvijek se ovdje rađali dobri igrači. Puno je još drugih igrača koji su igrali značajnu ulogu u drugim klubovima, ali evo, ona istakli bismo sad za ovaj puta, njih dvojicu bi istakli posebno.
Ipak, široj javnosti klub je postao poznat nakon nekoliko akcija i projekata zahvaljujući kojim su unaprijedili svoju infrastrukturu na stadionu Studenac. Rezultat svega je prevazišao sva očekivanja, te se pokazalo da se sa malo entuzijazma i zalaganja može mnogo. Naš cilj jeste, prije svega svi mi znamo gdje živimo, gdje radimo, kakav nam je sistem u državi, da nije uređen, da nije zakon o sportu kvalitetnog, da mnogo stvari neštima. Ali onda veću pažnju smo posvijetili tim infrastrukturnim radovima. Pa evo isto tako bi da smo u zadnje 2-3 godine uradili kompletno na ovaj objekat gdje se sad nalazimo, utoplili smo, radimo sad trenutno radimo na postavljanju reflektora na našem stadionu, uradili smo evo ovu slačionicu koju se nalazimo, na kojoj bi nam sasvim sigurno pozavdjeli i mnogo veći klubovi koji igraju veća takmičenja, znači, i evo zadnji projekat koji smo radili u kome su nam zaista veliku podršku dali, ne samo građani naše lokalne zajednice iz Solne, nego i šire, iz svih krajeva svijeta ljudi su odazvali ovoj akciji Stolica za mladog, gdje smo krenuli u izgradnju tribina i zaista ovu priliku bi iskoristio da se zahvalim svima onima koji na bilo koji način su i u prethodnom periodu, a evo i sada pomagali da ovaj klub opstane prije svega i da nekim novim generacijama koje dolaze zaista imamo šta ostaviti, što bi rekli onaj. Dakle, vi ste u suštini zadovoljni tim odzivom i onome što ste dobili od javnosti nazad? Pa kako da ne, mislim, mi prezadovoljni smo u današnjoj situaciji, znači u godinama kada je problemi sa koronom, mi smo najviše, da kažemo, tog posla uradili upravo u tom periodu kada su mnogi doveli svoju egzistenciju u pitanje, mi smo ti koji su se dizali iz dana u dan, išli smo naprijed, po tome smo postali poznati, ne samo u našem gradu, nego sasvim sigurno i puno najšire. Što se tiče nekih ambicija, evo kada su u pitanju ti infrastrukturni radovi, pomenuli ste da je naredni korak reflektori, vjerujem da nećete stati na tome. Pa nećemo sigurno, mi idemo dalje, našu priču, dobre ideje prepoznaju svi, sve više ljudi koji nam se koji pristupa nama, mladih igrača, dolaze tu ljudi sa svih područja koji nam pomažu kako finansijski, tako i u drugim stvarima. I sad sigurno mi od našeg stadiona Studenac želimo da napravimo nešto puno modernije, znači za ove uslove. Mi smo i također specifični, vjerovatno, mnogo veći klubovi nećete naći nigdje da u rukovodstvu kluba imamo jednu gospođu, znači imamo našu Zehru Ibrahimović. Znači puno je tih stvari po kojima smo mi postali prepoznatljivi u ovom vremenu kakva jeste. Također ovu priliku bi iskoristili, znači da se zahvalimo posebno kako Ministarstvu sporta, znači TK, tako gradu Tuzlu, to je službi nadležnoj za sport, jer zaista imamo podršku i od njih, jer bez pomoći svih ljudi sa strane ova naša priča ne bi bila ovako uspješna kako jeste. Osim ovoga, dosta pažnje u mladosti iz Soline pridaju i mladim snagama, te svojoj budućnosti. Njihovi pioniri se sa dobrim uspjehom takmiče u kantonalnoj ligi, a interes je sve bolji. Kvalitet kad su u pitanju djeca je uvijek u drugom planu. Naš cilj je da se djeca druže. Mi okupljamo trenutno 50-ak dječaka i djevojčica koji se bave ovim sportom. Vrijedno je istaći da je najbitniji faktor u svemu ovome da se djeci omoguće uslovi, da se djeca pravilno razvijaju. Ukoliko se ukaže neki talenat, naravno mi ćemo ga podržati, no međutim to je trenutno što se tiče kvantiteta na velikom nivou, a kvalitet će sam doći po sebi ukoliko se pokaže pravilnim radom. Trener Salamović nam je kazao i o nekim rezultatskim ambicijama Tuzlanskog kluba. Mi imamo uvijek ambicije da, što kaže, svaku utakmicu pobijedimo, tako i ovu ligu i možda i narednu da preskočimo, da pređemo, da se odigraju što kvalitetnije utakmice, no međutim to nam nije imperativ. Imperativ nam je da se družimo, da uživamo i da se bavimo sportom, jer na kraju krajeva svi ga volimo. Zbog toga smo tu, volontiramo, radimo se, družimo se, nadamo se da će i drugi prepoznati, čelnice Nogometnog saveza će prepoznati ovu našu lijepu priču i da će nas podržati u našim namjerama da prevaziđemo ovu takmičenje. Uz veliki entuzijazam svih u i oko kluba može se napraviti mnogo, što dokazuje i ova priča. Iz mladosti Solina su poručili svima da prepišu njihov recept, pokrenu se i sami doprinesu sebi i svojoj zajednici.